Dobar vam dan. Konferencija Panevropske unije Bosna i Hercegovina, korak do statusa zemlje kandidata, možemo li ubrzati proces, održava se u Bihaću. Konferencija jutros počela molitvom koju su predvodili bihaćki imam i paroh te biskup Banjalučki Komarica. Fokus konferencije je cjelokupan proces ulaska Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju, odnosno pitanje da li se može taj proces ubrzati. Učesnici njih, oko 120, pokušat će dati odgovor na ovo, ali i brojna druga pitanja koja se tiču stanja u regiji i Evropi. Mislim da Bosna i Hercegovina sama treba da riješi probleme, zato što je ovo demokratska zemlja, ljudi su izašli na izbore, ljudi su izabrali političare koji su sada na vlasti, dakle moć je u njihovim rukama. Oni su izabrali da riješe probleme građana, a to će biti korisno i za ulazak u Europsku uniju. Planirana su tri panela. Jedan je o ispunjavanju uslova za kandidatski status Bosne i Hercegovine. Učesnici će zajednički donijeti deklaraciju koju će po završetku konferencije uputiti vlastima Bosne i Hercegovine i predstavnicima međunarodne zajednice. Mislim da je jedan od velikih problema i rascjepkanost unutar same zemlje, odnosno postojanje mnogih veto skupina kojima je postojeći sistem sasvim dobar i oni bi nastavili da u Bosni i Hercegovini traje ovakva situacija bez obzira na deklaratorno izjašnjavanje u korist Evropske unije. I dok se te stvari ne budu mijenjale, neće biti naravno ni promjena ni u socijalnim prilikama ni u ekonomskom stanju zemlje. Konferenciju je organizovala Panevropska unija u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Fondacijom Konrad Adenauer i Robert Schuman institutom. Skupu prisustuje šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini Lars Gunnar Wigemark, novinar Goran Milić, analitičar Srđan Puhalo, potpredsjednik federacije Milan Dunović i brojni drugi. Ambasadorica Francuske u Bosni i Hercegovini Claire Bodoni ocijenila je u intervju za FEN-u da je političko djelovanje u Bosni i Hercegovini u fazi učenja, a odluke koje donose političari vrlo često ne idu ka tome da vode ovu zemlju naprijed, nego da je koče. No na kraju trogodišnjega mandata, kaže, želi ostati pozitivna, jer je svjedočila da u Bosni i Hercegovini ima promjena, te da u zemlji demokratski način života sve više zaživljava. Moja ocjena bi bila pozitivna i teško da bi to moglo biti drugačije s obzirom na potencijal koji postoji ovdje u zemlji u kojoj žive marljivi i plemeniti ljudi. Nedostaje prenos ambicije na stvarni rad. Ovo je zemlja s potencijalima, ali političari trebaju više raditi, imati veće ambicije i sve to činilo bi da se Bosna i Hercegovina zaista istinski kreće na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. BH lideri bi trebali više raditi na ekonomskim i socijalnim reformama koje su neophodne za svakodnevni život, ali i na svim aspektima pravne države u smislu rada institucija, borbe protiv korupcije i pojednostavljivanja administracije. Milorad Dodik isijava mržnju, poručuje to ministar vanjskih poslova PDP-ov Igor Crnadak. Osvrnuo se i na sastanak sa ministrom vanjskih poslova Rusije Sergejom Lavrovim. Rusija pruža najveću podršku Dejtonskoj Bosni i Hercegovini, poštuje put Bosne i Hercegovine ka Europskoj uniji, rekao je Crnadak. Odbacio je tvrdnje da je Dodik zaslužan za isplatu klirinškog duga u novcu. Zaslužno je vijeće ministara, kaže Crnadak. Crnadak je poručio da je isplatu ruskog klirinčkog duga zaslužan sadašnji savjet ministara, te da su neistinite tvrdnje predsjednika Republike Srpske da SNSD to omogućio. Inače, od 125 miliona dolara, oko 36 miliona pripada Republici Srpskoj. Druge zemlje klirinčki dug naplatile su u robama. Neću da polemišem, samo ću jednu stvar vam reći. 10 godina SNSD je bio vlast i postavlja se pitanje zašto nisu Dodik, Radmanović, Špirić to završili, potpisali i dobili te pare prije. Lavrov je, kaže Crnadak, još jednom poručio da je za Dejtonsku Bosnu i Hercegovinu, ali i da Republika Srpska ima podršku u skladu sa Dejtonom. Za mene, kao neko ko dolazi iz Republike Srpske, je to također veoma važno. Mi iz Republike Srpske smo također, i to je naglašeno, prijatelji Rusije, ruskog naroda i Ruske federacije. Ministar spoljnih poslova se osvrnuo i na najavu predsjedavajućeg savjeta ministara da će razgovarati sa ministrima Saveza za promjene kako bi se obezbijedila većina za usvajanje zakona o akcizama. Ja ne isključujem, pazite, uvijek je dobro da se razgovara. Vi znate da
pozicija Saveza za promjene nije bila apsolutno protiv ni po koju cijenu. Mi smo htjeli samo da zaštitimo prije svega poljoprivredne proizvođače. Ne znam tačno šta je ideja gospodina Zvizdića, naravno moći ću više reći tek kad čujem tačno šta ima na umu. Osvrnuo se i na istupe predsjednika Republike Srpske u medijima. Kaže, za njega bi svi trebali da budu jednaki, ali Dodik isijava samo mržnju, agresiju i divljanje. Zaključuje da predsjednik Republike Srpske može milion puta reći da je Savez za promjene izdajnički, ali da ostaje pitanje gdje je novac. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da će se Bosna i Hercegovina raspasti ukoliko dođe do pojačane intervencije međunarodne zajednice i da je više nitko neće moći sastaviti. Dodao je da zvaničnik američkog State Departmenta Hoyt iznosi laži o stanju u regiji, pozivajući ili priželjkujući takve intervencije. Za večernje novosti naveo je da na dnevnom redu Republike Srpske nema secesije i da ni Srbija, ni Rusija, niti bilo tko nije tražio provedbu takvih aktivnosti. No, Dodik je i da nijednim zvaničnim kanalom nije dobio informaciju o planu posljednja šansa, gdje se spominje da oporba i pojedine strane službe destabiliziraju Republiku Srpsku. A klub zastupnika PDP-a u Narodnoj skupštini uputio je pitanje entitetskom ministru unutarnjih poslova Draganu Lukaču, u kojem traža hitnu provjeru saznanja upravo u vezi sa navodnim planom posljednja šansa objavljenim u medijima, a kojim se navodno udara na ustavni poredak Republike Srpske. Traže od ministra da hitno poduzme sve mjere kako bi eventualni učesnici navodnog plana posljednja šansa bili i kažnjeni. Ukoliko se ispostavi da se radi o dezinformacije s ciljem diskreditiranja oporbe, zahtijevaju da protiv organizacija i pojedinaca koji su u vezi sa temom istupili u javnost, pokrene istraga zbog podmetanja kaznenog djela i širenja straha od udara na ustavno uređenje Republike Srpske. Stranka za Bosnu i Hercegovinu počela je pripreme za izbore 2018. godine. Na današnjem glavnom odboru razgovarano je o ciljevima koje će postaviti ispred sebe. Plan im je inovirati dosadašnje djelovanje. Skrenuti pažnju građanima na ovo stanje kad je u pitanju izborni zakon i cijepanje države Bosne i Hercegovine, skrenuti pažnju na diskriminaciju Bošnjaka i Hrvata u manjem BH entitetu koji nosi naziv samo po jednom narodu, staviti pojedinačna prava, individualna prava građana ispred kolektivnih prava, reći ne akcizama i novom zaduživanju Bosne i Hercegovine, bilo ono kratkoročno preko nekih banaka ili ovih financijskih zapisa. U Višegradu je obilježena 25. godišnjica stradanja Bošnjaka koje su ubili pripadnici srpskih vojnih formacija. Preživjeli članovi obitelji ubijenih u znak sjećanja spustili su na most sa mosta u Drinu 3000 ruža za 3000 života. Obitelji još tragaju za posmrtnim ostacima još oko 1000 žrtava. Za ratne zločine u Višegradu Milan Lukić je pravosnažno osuđen na doživotnu robiju, a pred Haškim tribunalom i sudom Bosne i Hercegovine na zatvorske kazne osuđeni su i Sredoje Lukić, Mitar Vasiljević, Boba Šimšić i drugi. Boris Tihi, uvaženi član akademske zajednice, univerzitetski profesor, preminuo je jutros u Sarajevu. Rođen je u Sarajevu 16. studenoga 1938. godine. Na Ekonomskom fakultetu Univerziteta u Sarajevu diplomirao je 1961. godine. Doktorirao je 1969. Vrijeme i mjesto komemoracije i posljednjeg ispraćaja bit će objavljeni naknadno.